Viši sud u Vranju izrekao je presudu SS i SZ za ubistvo Predraga Trajkovića prilikom povratka iz lova pre 2,5 godine. U postupku pred sudom oglašeni su krivim za izvršenje teškog dela protiv opšte sigurnosti sa smrtnim ishodom. Nezadovoljni visinom izrečene kazne, porodica i advokat oštećene strane Miroslav Manasijević najavili su podnošenje zahteva Višem javnom tužiocu. Stav oštećene strane da su maksimalno nezadovoljni odlukom suda u pogledu kazne. Ovlašćenje punomoćnika oštećenih je sledeće sadržine. Da pošaljemo dopis javnom tužiocu sa zahtevom da javni tužilac izjavi žalbu zbog odluke o kazni. Žalba se izjavlja apelacionom sudu i nakon većenje glasanja u apelacionom sudu očekujemo da apelacioni sud u Nišu preinači presudu u pogledu odluke o kazni tako što će im izreći strožiju po visini kaznu, odnosno srazmerno težini krivičnog dela. Optužene su zastupala dvojica advokata. Jedan od njih, nakon izricanja presude, odbio je da da izjavu za javnost, a drugi je užurbano napustio sudnicu.